Poslednjih 5 godina nije bilo brodogradnje, već prevashodno remonti domaćih i stranih plovnih objekata, kažu u brodogradilištu iz Bačkog Monoštora i dodaju da od ove godine imaju ugovorene poslove za novogradnju. Ivan Pašić, radnik iz brodogradilišta, kaže da će u toku svog višedecenijskog staža sa radošću dočekati izgradnju 170. plovila. Nalazim se pored najstarijeg struga koji radi u Evropi, struge iz 1854. godine, proizvođača Erste iz Vijene, Beča. I radi uvek, još uvek može da radi brodske osovine. 1978. do sada 100 brodova, 169 novogradnje smo odradili inače. I drago mi je što će ponovo početi 170. novogradnja. Domaćinsko rukovodđenje rezultat je neprekidnog rada i novih poslovnih poduhvata. Nekoliko hrvatskih firmi servisiramo, radimo i mađarske objekte, nemačke. Imamo dosta, mislim, sa svih strana, pored naravno naših. Izgurali smo ovu godinu, već imamo dosta ugovorenih poslova, planiramo možda i da povećamo broj zaposlenih. Brodovi koji dolaze kod nas, uglavnom imamo pregled debljina limova, pregled električne instalacije, pregled osovinskih vodova, hidrolike kormila i ostalih sistema brodskih. Sve imamo stručnu radnu snagu, atestiranu, svi radnici su znači kvalifikovani. U privremenom ambijentu u regionu postoje 3 brodogradilišta koja rade, u privatnom vlasništvu su sva 3 brodogradilišta. Problem je nove gradnje brodova, već u našem privrednom sistemu Srbije počinje tamo krajem 90. godina. Opstanak na tržištu obezbeđuje i kvalitetna radna snaga. Brodogradilište u Monoštoru je jedno od 15 identifikovanih preduzeća koji su odlučili da učestvuju u projektu Inkluzija 2 koji sprovodi u Srbiji organizacija za nemačku saradnju. Konkretno na ovom projektu partneri su grad Sombor, škola za osnovno obrazovanje odraslih iz Sombora i Savez iz romskih nevladinih organizacija Zapadno-Bačkog okruga. U brodogradilištu, jednom od najstarijih u ovom delu jugoistočne Evrope iz 1796. godine, trenutno radi 60 zaposlenih.